منتديات القراء تقدم أدعوك يا ربي أن تشرح لي صدري تهديني لتقواك في سر وفي جهري أدعوك يا ربي أن تشرح لي صدري تهديني لتقواك في سر وفي جهري وفقني لمرضاتك يسر حفظ آياتك وفقني لمرضاتك يسر حفظ آياتك أدعوك يا ربي أن تشرح لي صدري تهديني لتقواك في سر وفي جهري أدعوك يا ربي أن تشرح من الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا أمين وعلى آله وأصحابه أجمعين ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ثم أما بعد mi ćemo danas govoriti nešto na spomenutu znači temu a nećemo znači ovoga puta govoriti o odnosno nećemo odgovarati na pitanja kao što je to bio običaj da ranije činimo. Budući da je Ramazan, pa u Ramazanu čovjek uvijek treba nešto znači što će ga ojačati i što će mu pomoći znači da istraje u ibadetu. Pa ćemo, inša Allah ta'ala, u našem današnjem druženju govoriti nešto što će nam koristiti ali u tom pogledu. Uzvišeni Allah, tabarak je ta'ala, u svojoj časnoj knjizi bodri vjernike i podstiče ih da čine dobra djela i obećava im za to veliku nagradu i obećava im za to uspjeh i izdvaja njih kao uspješne mimo ostalih ljudi. Kaže uzvišeni stvoritelj u svojoj časnoj knjizi Wal asr innal insane lafi husr. Tako mi vremena čovjek je zaista na gubitku. Čovjek je na gubitku po jasnom kuranskom ajetu, potom je uzvišeni Allah izdvojio ovdje četiri skupine ljudi, pa kaže illa alladhina amanu wa aminu s-salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Osim oni koji vjeruju i koji dobra djela čine i koji jedni drugima oporučuju istinu i koji jedni drugima oporučuju strpljenje. Ova sura je mekanska i u njoj uzvišeni Allah spominje jednu jako bitnu činjenicu. A to je da su ljudi na gubitku. Da su svi ljudi gubitnici. Pa je potom, znači spomenuo je uzvišeni Allah bolest, potom je spomenuo lijek. Gubitak je bolest, a potom je spomenuo lijek kako da se spasimo ili bolje kazati, ne samo lijek, nego preventiva, znači za tu bolest, jeste illa alladhina amanu, osim oni koji vjeruju i oni koji dobra djela čine, pa je vjerovanje i činjenje dobrih djela, znači preventiva za tu opaku bolest koja će, znači, ljude strmoglaviti u vatru džehennemsku, a to je taj gubitak koga spominje uzvišeni Allah da su ljudi, jeli, gubitnici. Pa uzvišeni stvoritelj kaže u ovom u prvom ajetu kaže wala asr, tako mi vremena. Kune se uzvišeni Allah vremenom. I uzvišeni Allah ima pravo da se zaklinje čime želi i kako želi. A mi ljudi ne smijemo se zaklinjati nego Allahom uzvišenim. Ili nečim od njegovih imena ili svojstava. U protivnom, zaklinjamo se našim gospodarom, a on se može zaklinjati čime želi. I zaklinjamo se u Kur'anu raznim stvarima. A dosta je ti zakletvi koje ukazuju na vrijeme, znači tiču se vremena, kao wal fajr, tako mi zore, wal ayal nashr, i deset noći, wal duha, tako mi jutra, i slično tome, zakletve su došle, znači raznorazne koje ukazuju na vrijednost vremena, wal shams, i tako mi sunca, a sunce znači i mjesec, i sazvježdje općenito jel, ukazuju na vrijeme, jer jedna od uloga jel, zvijezda na nebesima jeste da, jedna od tri uloge, jedna od njih jeste znači da računamo vrijeme.
Pa ovdje kaže uzvišeni Allah, vola asr, tako mi vremena. I ovdje je vrijeme, po mišljenju većine islamskih učenjaka, tiče se općenito vremena, a ne života svakog čovjeka pona osobu. Naši 50, 60 ili 70 ili više ili manje godina koje nam je uzvišeni Allah odredio da živimo, znači tiče se općenito vremena. Tako mi vremena, čovjek je na gubitku. Ovdje uzvišeni Allah kaže da je čovjek na gubitku. Tako mi prevodimo u Kur'anu, vjerujem da prevod tako glasi, čovjek je na gubitku. Ali ajet kaže malo drugačije. Ajet kaže čovjek je u gubitku. Znači, u gubitku. Pa nije isto biti na gubitku i u gubitku. Na gubitku čovjek kada je, može znači riješiti tog gubitka, skrene lijevo ili desno i zaboravi taj gubitak i znači, kotariše ga se. Međutim, kada je u gubitku, unutar gubitka, znači gubitak je iz lijeva, iz desna, iz gornje, iz donje, sa sviju strana je okružen gubitkom. Znači, to je taj apsolutni gubitak nakon koga nema čovjeku, znači spasa. E to je značenje ajeta. Da je čovjek u gubitku. Znači, na gubitku može biti djelimično, pa ima nekakvo dobro, ne, ali kada je u gubitku, nema ništa. E tako je došao ajet. Čovjek je u gubitku. Znači, nema mu spasa, osim da radi 4 spomenute stvari u ovoj suri. I vidimo, znači, kakvo je to značenje u ovoj kratkoj suri. Stoga imam Šafija kazao da u Kur'anu nije objavljena, nego ova sura bila bi dovoljna ljudima. Bila bi dovoljna zato što se tiče njihove ile ledine amenu u aminu salihat. Čite, tiče se njihovog života, vjerovanja i rada dobrih dijela. I to je, znači, pokornost uzvišeno malo. To je robovanje. Znači, obudije, trobovanje se tiče, znači, da čovjek vjeruje i da čini dobra djela. Ako vjeruje čini dobra djela, neminovno, znači, mora ostaviti nevjerovanje i mora ostaviti činjenje loših djela, jer to je, znači, to je uvjet ispravnosti, ili, odnosno, bolje kazati, to je dokaz ispravnosti ili njegovog ispravnog vjerovanja. Čovjek je na gubitku. Ali je ovu stvar, ovu činjenicu, da je čovjek na gubitku ili u gubitku, uzvišeni Allah potvrdio s 3 stvari. Prvo kaže wa el asr. Ovo vau u arapskom jeziku je za zakletvu. Tako mi vremena. Kaže inne u istinu. Inne je čestica potvrde. U istinu zaista je čovjek. Inne linsane le fi husr. Ovdje je došao lam. Lam koji je isto potvrda. Znači, sa zakletvom, inne i lamom su potvrđene, znači, potvrđena ova činjenica, a to da je čovjek u gubitku. Innel insane, lefih, čovjek je sigurno je u gubitku, znači, u to nikakve sumnje, i u to nikakve, znači, sumnje nema. Pa je ova potvrda, mi smo mogli, ovdje moglo se kazati samo da je čovjek na gubitku. Međutim, uzvišeni Allah to potvrđuje da je bilo upečatljivije kod ljudi. Kao što je rekao da je čovjek u gubitku. Mogao je reći inna lisane hasran, čovjek je gubitnik. Moglo se reći čovjek je gubitnik. Međutim, to ne daje isto značenje. Kada se kaže čovjek je gubitnik i čovjek je u gubitku, razlika je velika. Čovjek je gubitnik u jednoj stvari, bit će dobitnik u drugoj i to je priroda dunjaluka, ide dalje svojim putem. Ne, čovjek je gubitnik u pravom smislu riječi, znači, ako možemo kazati, apsolutni gubitnik. To je znači kada nema znači pri sebi vjerovanja, niti čini dobra djela, niti znači oporučuje istinu, niti oporučuje znači niti oporučuje strpljenje. Pa je ova kratka sura dala nama presjek znači našeg presjek stanja ljudi i kako će uspijevati, odnosno kako neće uspijevati djel u svome životu. Čovjek je gubitnik. Ljudi su gubitnici. Pa ako se odazovu gospodaru, bit će dobitnici. Međutim, ne smije čovjek shvatiti da onoga momenta kada se odazove gospodaru, da će živjeti u rahatluku i da nikakvi znači neće imati znači iskušenja, niti ispita u životu, nego da će mu dok izgovori šehadet, nakon toga stavi ruku pod glavu i nogu preko noge i živi rahatlukom dok ne dođe melek smrti. Nije, znači, to priroda čovjekovog života. Nego je priroda života, ovdje se kaže da je čovjek gubitnik
A gubitnik je ahiretski gubitnik. Protiv, mi vidimo na Dunjaluku, znači da su ljudi ovdje, evo ovih dana posmatramo, znači šta rade ovaj ljudi ovaj od naše braće u Palestini, šta rade Židovi dole u okupiranoj, znači došli su, okupirali znači zemlju naše braće, uzeli im, to je kao da nekoga, neko ti dođe u kuću, istirate i satirate u jedan sobičak ili u špajz nekakav i onda te tu te onda u tom špajzu te onda gnjavi i ovaj torturu vrši nad tobom. E to je znači primjer naše braće u Palestini. I to znači ljudi koji su došli, znači tu su i primili ih kao goste, otvorili im vrata i nakon toga, znači to je za uzvrat ili hvala za ono što su učinili. Pa vidimo znači da su prolaze muslimani ovaj kroz teška iskušenja. Međutim, to ne znači da je čovjek na gubitku. Ovaj gubitak je ahiretski gubitak. Dunjalučki može biti gubitak pa da bude čovjek najveći gubitnik na ahiretu. Stoga je znači pouka u onome je li kako će se završiti, je li kako se završavaju je li eđeli ljudski, odnosno kako će biti na ahiretu. I stoga kada bismo mi htjeli da analiziramo pitanje Allahove odredbe. Zašto je to tako? Zašto mora muslimansko dijete biti ubijeno od granate židovske i zašto židovska djeca moraju na granatama pisati muslimanskoj djeci sretno vam bilo i slično tome? I zašto su muslimani živi spaljivani i zašto su proživjeli sve što su proživjeli? I proživljavaju danas. A zašto drugi uživaju koji ih pate i kojim nedaće pričinjavaju i na iskušenje ih stavljaju? Ne bismo znači mogli ni ljudi ni džini da odgonetnemo tu stvar. Jer je to stvar Allahove odredbe i njegove mudrosti. On je stvoritelj Azzawajal, jedini zna šta je mudrost toga. Mi kako god da to pogledamo, da to procijenimo, možemo samo kazati u Allahovoj odredbi je dobrovjernicima. Pa stoga čovjekov gubitak nije na dunjaluku, ovaj dunjaluk svakako valja napustiti, na ovaj ili na onaj način čovjek mora umrijeti, a pouka je znači onome što će se dešavati na ahiretu. Uzvišeni Allah kaže: "Wa'asa an takrahu shay'an wa huwa khayrun lakum, wa'asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum, Allahu ya'lamu wa antum la ta'lamun." Vi nešto silno mrzite, a to dobro po vas. A nešto volite, a to loše po vas. Vi ne znate, Allah zna. E to je to. Mi mrzimo to što se dešava, teško nam to pada. I čovjek kada prolazi kroz najsitnije iskušenje, kada ga snađe, dijete kada treba voditi doktoru, prezire tu stvar. Međutim, uzvišeni Allah kaže da je to dobro. Možda može biti po nas loše u našim očima gledano, a to u stvari bude dobro, jeli? Dobro bude po nas. Pa čovjek na tim, mu'min vjernik, na tim iskušenjima, znači koja nailaze, on se strpi. Pa kada mu je dobro, zahvali Allahu. A kada mu je loše, on se strpi. Pa obožava Allaha ili zahvalom ili strpljenjem. Pa kako god da okrene vjernik, u njemu je dobro i svaka Allahova odredba je njemu dobro. I to je značenje hadisa u kome poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže da je svaka Allahova odredba vjerniku dobro. I da to ne vredi nego za vjernika. Pa ako ga snađe dobro, strpi se. Allahu na toj blagodati. A ako ga snađe loše, znači on se strpi. Pa uvijek biva ovaj pokoran svome gospodaru na ovaj, znači na onaj jeli, način. Uzvišeni Allah je počastio ljude blagodatima. Međutim, jedna blagodat koju je dao ljudima, a ljudi su nemarni prema njoj, jeste sabor. Kaže naš poslanik sa osrame u hadisu koga bilježi imam Buhari u svome sahihu od Ebu Sejda al-Hudrija: "Ma u'tije ehadun ata'en hajren u eusa mine sabr." Kaže, niko nije dobio veći dar, veći poklon od onoga ko dobije sabor, koga Allah počasti saborom. Znači, nema većeg, kaže poslanik slavom, i obimnijeg i boljeg dara od sabora. I ovo znači ukazuje da čovjek, jednostavno, budući da je taj dar velik, ukazuje da ga je čovjek potreban na ovome svijetu. Jer često kada ovako dobijamo pitanja i upitani smo o nečemu i tako dalje, i to najčešće od strane znači ženske populacije, kažu ima li tu kakvo rješenje šta se raditi mimo sabora. Poslanik je sallallahu alejhi ve sellem bio poslanik Islama, najbolji Allahov rob, pa nije imao u mnogo situacija ništa bolje od sabora, a ne treba mu ništa bolje od toga, pa je saborao.
I stoga čovjek, znači, ne može bez sabura. I saburati mora i najpametniji, i najluđiji, i najbogatiji, i najsiromašniji, i najbogobojazniji, i najnepokorniji. Svi ljudi na zemlji moraju saburati. Nema čovjeka na zemlji koji, nema ga da se nije razbolio i mora saburati. Nema ga da nije izgubio nekoga od porodice i mora saburati. Znači, samo je pitanje da li sabura više ili manje, u protivnom, znači, bez sabura ne može niko, kao što čovjek dođe mu dan kada mora biti Allahu iskren. Pa i nevjernik dođe dan kada mora Allahu biti iskren. Kada vidi, znači, da je problem veliki, e onda se Allahu direktno moli i samo njega dovi i ostavi sve ono što moli mimo Allaha. Kao što je bilo u vrijeme, jeli, mekanskih mušrika, kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem pitao neke od njih, kaže, koliko, kaže, bogova doviš, kaže, 7, kaže, 6 na zemlji, 1 na nebesima. Kaže, a kada te pritisnu muke i te gobe, koga moliš i doviš, kaže, onoga na nebesima. Znači, ostavi, zaboravi sve ove na zemlji, okrene se lijevo, niko pomoći ne može, nego dovi Allaha jednog jedinog. Tako i čovjek mora saburati. I zato ne možemo kazati ima nešto mimo sabura. Mimo sabura se gleda kada čovjek može promijeniti. Kada čovjek može, znači, postojeću situaciju, znači, izmijeniti, onda kažemo ima li mimo sabura, nije dozvoljeno čovjeku da sabura, a on može nešto promijeniti. Međutim, kada čovjek ne može promijeniti, i tako se desilo, jednostavno Allahova odreda kojom on nije, znači, ni to uzrokovao ničim, niti to može izmijeniti, onda je čovjeku, znači, najbolji lijek svakako ili da sabura. Iz toga je došlo od Imam Tabaranija, zabilježio od Ibn Mesauda radijallahu ta'ala anhu sa vjerodostojnim lancem prenosilaca, da je rekao Ibn Mesaud, sabru nisfun iman, kaže da je strpljenje pola imana. Pola imana da je strpljenje. Jer čovjek, znači, koliko je ljudi izgubilo vjeru bez strpljenja, zato što nema strpljenja, da se strpi. Koliko ljudi ne posti Ramazan zato što nema strpljenja da dočeka, da udari top ili da zauči ezan i slično tome. Nema strpljenja za namaz, nema strpljenja za hadž, nema strpljenja da plati zekijat i slično tome, i zbog toga, znači, izgubi čovjek svoju vjeru, jer svakako strpljenje, jeli, je potrebno čovjeku, kako potrebno mu je za tri stvari strpljenje. Islamski učenjak Šejhul Islam Ibn Kajim, kada je govorio o svome djelu Uddatu Sabirin, podijelio je, znači, strpljenje u tri skupine. Strpljenje prvo na nedaćama i nevoljama koje ga snađu. Strpljenje na pokornosti i strpljenje na ostavljanju nepokornosti. To znači tri vrste strpljenja koje su znači, čovjeku, jeli, kroz koje ljudi moraju, znači, imati pri sebi, odnosno mora, znači, biti čovjek spreman da sabura na nedaćama, kao što mora biti strpljiv da sabura na pokornosti. Jer ne može me niko ubijediti da ustati na sabah namaz, da za to ne treba sabur. Ili posti cijeli dan, ne znam, u dugim ovim ljetnim danima kao što je kod nas, da posti čovjek, iako nas vrijeme lijepo služi pa možemo postiti, ali zna, znači, biti post dug i zna biti naporan i zamoran, i naročito ko radi teže fizičke poslove i otići na hadž i obaviti, znači, hadž, sve to, znači, strpljenja koja čovjek, i najzad biti danas musliman općenito na dunjaluku, treba za to najveće strpljenje, jer si meta svakome. Meta si, znači, zlonamjernicima, bili oni bližnji ili daljni, a naročito ljudima koji, znači, ne vjeruju, pa im je islam, znači, smeta im sve što nosi, jeli, prefiks islama. Pa čovjeku, znači, treba sabur da opstane. I zbog toga, znači, ljudi koji nemaju sabura, vidite ga, znači, jednostavno da naćete čovjeka da mu porodica cijela strada, i kada mu se nešto desi, odnosno kada ga neko nešto upita, on njega podstiče na sabur. Pričao nam jedan od šehova da je porodica, kaže, čovjek koji je, ne znam, žena i koliko, petero ili šestero djece, bili su u autu, džipu su negdje išli, i sve je to Allah uzeo u momentu. Pa su došli ti učenici njegovi da, eto, šehu da, jeli, izraze saučešće, ako možemo tako kazati. To je u šerijatu dozvoljeno, ima posebna dova kod imama Buharije koja se govori, jeli, u tom slučaju. Samo je to saučešće riječ koja je možda koriste, znači, i muslimani i nemuslimani. Pa kaže, kada smo mu došli, kada smo ušli u kuću, kaže, on je nas podsticao na sabor. On druge podstiče na sabor, a nismo mi, kaže, njega podsticali na sabor. I danas jednom od šehova sam skoro gledao, prije par mjeseci, sin mu je ubijen, i gledao sam na veče njegovo predavanje, znači,
Najveće predavanje, tog dana je bila dženaza i najveće predavanje drži u džamiji. Subhanallah, kada insan gleda, znači, rekao bi svakome dijete ubijeno, ali ovome čovjeku nije igla nestala iz kuće. Tako se, znači, tako govori, tako se ponaša i takva snaga, imana i vjera, to ne može nego vjernička duša. To ne može nego onaj ko je shvatio šta je sabur i čime ga uzvišeni Allah obavezuje. Pa iz toga, znači, sabur jako bitan i često ljudi, znači, po pitanju sabura drže to ovaj kao nekakva rezervna kranja opcija za nešto kada nema. Ne samo čovjeku, znači treba uvijek i trebamo za sve i blago se onome koga uzvišeni Allah opskrbi tom velikom blagodaću. I kada pogledamo našeg poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, jeli, svi znamo koliko je saburao i da nije bilo poslanika, da je više saburao od našeg vjerovjesnika, sallallahu alejhi ve selleme, našto što mu je bio propisan džihad i da se je borio i ovaj što je saburao na mnogim drugim, jeli, na mnogim drugim stvarima i nedaćama i jezijetima. I zato je rekao poslanik, sallallahu alejhi ve selleme, ešedun nasi belajen el enbija, thumma lemisar fel emsar, kaže, najviše bivaju ispitivani, iskušavani, znači poslanici, potom oni koji slijede, znači u tom imanu i u tom, jeli, u tom vjerovanju. Pa što je, kaže poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, dali u hadisu, što je čovjek čvršćeg imana i jači, iskušenja bivaju jača, a što je čovjeku ovaj, vjera bleđa i iskušenja bivaju slabija, jer znači slabića staviti na veliko iskušenje, znači ostaviti vjeru i okrenuti leđa, a uzvišeni Allah ne želi to od robova, nego ga znači iskušava shodno snagi njegovog vjerovanja, pa tako pogledajte poslanika sa osrme, ovaj, njegova djeca su znači umirala sva prije njega, sva su mu djeca pomrla sa osrem prije njega, osim Fatime radijallahu ta'ala anha, ovaj, što je sigurno iskušenje veliko za roditelja, nema većeg iskušenja, znači ovaj, ili jedno od najvećih iskušenja je to, pa je poslanik iskušavan time, pa je iskušavan glađu, pa je iskušavan znači, ovaj, raznoraznim stvarima, pa je saburao na svemu tome, sallallahu alaihi wasallam. A poslanik sallallahu alaihi wasallam kaže, men yuridillahu bihi khairen yusib minhu, kome Allah želi dobro, kaže, on ga pogodi iskušenjima. Imamo hadis drugi, koji isto vjerodostojan, kome Allah želi dobro, jer on ga fekehu fid din, on ga pouči šerijatskim propisima, međutim, ovaj hadis dosta ljudi zaboravlja. Kome Allah želi dobro, on ga jeli iskuša, a taj hadis prenosi imam Buhari u svome sahihu. Kome Allah želi dobro, on ga iskuša. Imamo i drugi hadis koga bilježi imam Tirmizi, bilježi imam Tabarani u srednjem Buhađumu sa vjerodostojnim lancem prenosilaca da je poslanik sa osaname rekao idha haballahu qaumen ibtalahum, kada Allah zavoli jedan narod, on ih iskuša. Kada uzvišen Allah zavoli jedan narod, on, pa znači čovjek koji ide pravim putem, drži se istine i pokoran je gospodar i nešto ga snađe na tom putu, kažemo to je iskušenje i to je dokaz da te Allah voli. A Allah samo zna koga on voli, koga ne voli, to je kod Allaha zađer. Mi sudimo po tom spoljašnjem nekakvom, jeli ovaj, tim spoljašnjim jeli ovaj, faktorima i spoljašnjim gledano, kažemo taj čovjek je dobar i pokoran Allahu i to je iskušenje za njega, a nije kazna. Za razliku čovjeka koji u osnovi ide stramputicom i krivim putem, pa onda jeli, snalaze ga u njegovom životu razoraza iskušenja, kažemo to je od Allaha kazna. Ovaj, nije to iskušenje, jer nije iskušenje za koje ćeš ti biti nagrađen, jer ti u osnovi znači nisi Allahu pokoran, nego si u osnovi znači ovaj nepokoran svome gospodaru, te barake, o te ala. Ima također hadis koga je zabilježio imam Ebu Jala i imam Ibn Hibban od Ebu Horira radijallahu anhu, da je poslanik sallallahu sallam rekao, inna ređule le jekunu lehu inda Allahi il menzile la jebluguha bi amelin fema je zalu jebtelihi bima jakrahu hatta jubelliguhu ijah. Hatta jubelliguhu ijah. Kaže, čovjek će na sudnjem danu imati stepen, imaće čovjek na sudnjem danu stepen kod gospodara, aze ođel, kaže, nikad taj stepen ne bi zaslužio svojim djelima. Znači, koliko god čovjek da radio, ne može taj stepen zaslužiti svojim djelima. Kada bi se raspolovio na dvije polovine i ruke i noge mu otpale radeći, ne može taj stepen u džennetu dobiti. Ne može svojim djelima, ne može čovjek nikako ući u džennet, pa čak ni poslanik sa osreme koji je imao, znači, ovaj najpotpunija, najbolja djela i najbolje vjerovanje. Ne postoji čovjek na zemlji koji je dao veće pravo teuhidu, vjerovanju i radu praktičnom za Allahu vjeru od našeg poslanika sa osam. Pa opet ne može uraditi svojim djelima. Pa kako mi? Međutim, ovdje kaže poslanik sa osam u mehadisu, uzvišeni Allah će čovjeku dati stepen u džennetu. Ne može ga nikad svojim djelima dostići. Kaže, pa će ga iskušavati onim što mrzi. Onim što mrzi.
dok mu kaže ne dodaj ste stepen. Ovo je znači dokaz da, da čovjek koji želi velike stepene u džennetu moraš proći kroz jednu fazu koja je zove iskušenje. A ona je u životu, znači, jel tako, s vremena na vrijeme nailaze, razno razne prirode su. Ovaj je iskušan, ne znam, što je nezaposlen, ovaj je iskušan bolešću, ovaj je iskušan što ima nepokorno dijete, ovaj je iskušan što ima ružnog komšiju, ovaj je iskušan izgubio pare na dionice, tamo na, ne znam, na akcije, ovaj je izgubio imetak cijeli, ovaj propala mu trgovina, neko je iskušan ovim, neko, uglavnom, ljudi, svako je iskušan nečim. Samo je problem gdje? Problem je što čovjek vidi svoje iskušenje najvećim. Kada njega nešto snađe, on kaže, ja Rab, samo da je bilo šta drugo, samo da nije ovo. A da je ono drugo bilo, on isto kaže da je nešto drugo mimo toga. Da je nešto drugo mimo toga. Znači, pa je čovjek, treba gledati uvijek u iskušenjima ljude koji, znači, iskušani više nego on. Pa si dobio jednu bolest, Allah te spasio drugi bolesti. Da se, s ovom se dole bolešću možeš nositi, možeš je liječiti, možeš je suzbijeti, možeš je smirivati i slično tome. Nisi dobio, ne daj Bože, nekakvu opaku bolest, nema lijeka zbog koje jeli ljudi uglavnom umiru i slično tome. Čovjek dobio, ne znam, Allah dao, izgubi šoku, ne izgubi prst, izgubi ruku. Pa Allah ti je ostavio cijeli drugo, ti je ostavio ti jezik da ga slaviš i da ga hvališ i da ga veličaš. Ima priča koju je zabilježio imam Ibn Hibban od zabilježio priču od Muhammeda ibn Zuhaira da je jedan čovjek išao kroz pustinju pa je naišao na jedan šator i čuo čovjeka iz tog šatora da kaže hvala Allahu koji mi je kaže dao ono što nije dao nikome od ljudi prije mene na njegovim velikim blagodatima. Kaže čovjek u šatoru, usred pustinje, velike blagodati. Kaže, hajde, kaže, da uđem u taj šator, da vidim kakve su to blagodati velike u tom šatoru. Kakve blagodati mogu biti u tom šatoru, tolike da on kaže da to Allah nikome nije dao prije njega. Kaže, pa sam ušao unutra u šator, pa sam našao, kaže, čovjeka, nema ruku, nema nogu, ne vidi, jedva čuje. Nema ruku, nema nogu, ne vidi, jedva čuje. Kaže, pa sam rekao mu, kaže, Allahov robe, kaže, kakve su to blagodati koje spominješ, a ti u stanju kakvom jesi, kakve blagodati spominješ, molim te. Pa kaže, robe moj, kaže, brate moj, zar ne vidiš, kaže, da je uzvišeni Allah mogao poslati vatru s neba da me spali? I kaže, mogao izleti more na mene da me potopi. Kaže, zar ne vidiš ovaj jezik koji mi je Allah dao da ga, kaže, njime slavim i hvalim i veličam? Kakva je to blagodat? Da jezikom svojim slaviš i hvališ. Sehl ibn al-Hanzali, jedan ashab, je imao, nije mogao imati potomstva. Pa je govorio, kaže, da mi Allah dadne dijete da mi se rodi i da kaže jedan put subhanallah i da mu odmah duša iziđe, kaže, to mi je draže nego sve što je sunce obasjalo. Da iz moje kičme neko kaže Allahu subhanallah i iz moje kičme da neko Allahu na seždu, znači od mojih potomaka, jeli, da Allahu na seždu pada. Kaže, pa je rekao, robe, Allahu, zar ne vidiš, kaže, jezik kojim Allaha i slavim i hvalim i veličam. To je velika blagodat. Da možeš govoriti da Allah, kada kažeš subhanallah, da kažeš alhamdulillah. Kaže, pa mi je rekao, robe moj, brate moj, kaže, ja imam kod tebe jednu potrebu. Kaže, ovaj što leži, spomenut ćemo ko je on. Kaže, ovome čovjeku što je došao, kaže, imam kod tebe jednu potrebu. Brate moj, učini mi uslugu. Reci, kaže, ne postoji na zemlji čovjek da je preči i da mu neko iziđe u susret od tebe. Reci šta treba, sve ću raditi. Kaže, ja imam malo dijete, dječačića. Kaže, koji mi, kaže, u vrijeme abdesta, kaže, perem lice. Znači, ono, dijelova tijela, znači što pere lice i potire mu po glavi, nema potrebe. Jer čovjek koji nema jednog dijela tijela, koji nema dijela tijela koji se pere, taj dio ne treba čak, neki kaže, treba simbolično preći preko njega, treba, ne treba ništa. Čak i da ima protezu na ruci, fakihi kažu u svojim knjigama da ima nešto dodatno, što je zamjena toga, ne treba to prati. Jer to nije,
organ tijela koga je uzvišeni Allah dao čovjeku, je tako? To je nešto pomoćno, improvizovano, to ne vrijedi, znači to ne treba. Pa kaže, on mi pomaže, kaže da se abdestim, kaže da mogu klanjati. Kaže, ali prije tri dana ga je, nema ga. Nema ga već tri dana. Pa kaže, možeš li mi ga potražiti? Kaže, pa sam izišao napolje, hodao. Pa sam, kaže, vidio u šiblju, u grmlju, kaže da su ga divlje zvijeri, da su ga rastrgale. Samo ostaci ostali od njega. Kaže, pa sam se vratio nazad i razmišljam usput, kako sad da mu se vratim? Kako sad? Šta da mu kažem tom čovjeku? Imao je to dijete i šta da mu kažem sad nakon toga? Kaže, pa sam prilazio i prisjećao se kako su poslanici bili iskušavani. Je tako? Kako je bio iskušavan Ejub alejhiselam, kako je bio iskušavan Musa alejhiselam, kako su bili kroz iskušenja raznorazna prolazili. Naravno, iskušenja Ejub alejhiselam su bila da je bio iskušan, međutim, ono što se spominje da mu je, da se tijelo raspadalo, da je otpadali komadi mesa, da, je, da su crvi bili, svi, ovaj, da, je, da, da se osjetio neprijatan miris, to je sve laž i neistina. To sve Israilijati i ništa o tome nema od nepogrešivog, od Muhammeda s.a.v. o tome ništa došlo nije. To sve od Israilijata došlo. I to je laž zato što uzvišeni Allah nije poslao poslanika, nego da je u najljepšem izgledu i da ljude, znači zamislite poslanika koji ima pri sebi bolest koja prelazi na ljude i on ih poziva u vjeru. Pa reći, bioži bolan živi, bio, hoćeš pozivaš našu vjeru da budemo kao i ti takvi. Poslanici su bili, može biti iskušani siromaštvom, bolešću, da, to može biti. To što nekome dijete umre, to ne znači jer jedno ili dvoje ili troje da će ljudi bježati od njega zbog toga. Nego njegovo strpljenje ukazuje da je on na istini. Ali to da se čovjek raspada, da mu otpadaju komadi mesa, da se osjeti neprijatan miris, da mu niko ne može prići, to nije to bilo sa poslanicima. Kaže ovaj, pa sam prilazio, prisjećao se, jeli, iskušenja kroz koja su prolazili, kaže, pa sam ušao kod njega i prvo čime sam počeo, kaže, evo vidi, Allahov robe, kaže, da te upitam nešto. Kaže mu, zar nije, kaže, ali uzvišeni Allah, kaže, iskušao svoje poslanike, evo vidi, Ejub, alejhiselam, vidi. Pa ga ovaj prekinu, ovaj bio učen, prekinu ga, kaže, reci mi šta je bilo. Kaže, Allahov robe, kaže, ja sam našao tvoga sina, tako i tako, da su ga divlje zvijeri rastrgale. Kaže, pa je rekao, kaže, alhamdulillah. Kaže, hvala Allahu koji nije ostavio od mojih potomaka nekoga ko će biti gori od džehennemskog. Kaže, pa je tri puta uzdahnuo i izašla mu duša. Kaže, pa sam se okrenuo lijevo, desno, gledam, šta sad, kuda, nema ni, šta da radim, sam sam tu, kako ga treba ga gasuliti, treba ga u dženazu klanjati, treba. Kaže, pa sam uzeo sam, kako sam mogao, iskopao, jeli, ovaj, kabur. Došao, umotao ga u kefine, kaže, stavio ga ispred sebe i kaže da klanjam dženazu sam. Kaže, kada sam stao da klanjam dženazu, kaže, kada dolaze na konjima drumski razbojnici. Ti drumski razbojnici, to znači otima i kefine i čovjek otima, ubija, znači uzima zbog sitnice. Jednostavno, znači, ljudi koji nemaju milosti, ovaj, koji idu, znači, i ubijaju, jeli, koga god najdu, kao ovi što gore rade naši počarši, jel tako, ovaj, što im je ovaj, jednostavno ubiti malo dijete ili dječačića u tramvaju i tako dalje, to su drumski razbojnici u našem vremenu. Pa su, kaže, došli i opkolili me. Kažu, šta je? Pa kaže, tako i tako, došao sam, kaže, čovjek je umro, ja mu dženazu klanjam. A kažu, ko je taj čovjek? Kaže, ne znam, ja ga prvi put vidim, ne znam ko je. Kaže, otkri nam lice njegovo. Kažu, kad sam mu otkrio lice, otkrio sam mu, kaže, lice, kaže, samo jedan po jedan popadali sa konja dole i ljube ga. Kažu, to je Abdullah ibn Zejd al-Džermi, Ebu Kilabe. Drug, učenik ibn Abbas. Kažu, pa su stali sa mnom, Pa smo mu, kaže, dženazu klanjali zajedno, ovi se sad poredali u safove iza njega, pa smo mu, kaže, klanjali zajednički dženazu i ukopali ga. Pa sam na večer, kaže, usnio da sam ga vidio u džennetu,
a kaže na njemu lijep džennetski ogrtač kakvog nikad vidio nisam. Pa mu kažem, Allahov robe, a zar te ja nisam, kaže, danas ukupao, zar ti dženazu nisam klanjao danas, šta je to sada, kako to jedan put i u džennetu? Kaže, slušaj me, kaže Allahov robe, kaže, kod Allaha imaju stepeni u džennetu, ne može ih, kaže, čovjek zaslužiti nego strpljenje. Saburom na nedaćama koji ga snađu. Nema, znači, drugog puta i načina dođeš do ti stepeni. To mi je značenje hadisa u Ebu Hurejre, koga smo pretovno spomenuli, u kome kaže da će kod čovjeku na sudnjem danu biti stepeni, neće ih dobiti osim, znači, da se strpi. Pa je strpljenje veliki dar, najveći, najobimniji dar, kako je došlo u hadisu Malika, kod imama Buharije, jeli, u njegovom sahihu. Naši prethodnici su se radovali iskušenjima. Znači, njihova radost je u pogledu iskušenja bila velika. Čak je došlo u jednom predanju da se radovali iskušenjima više nego što se mi radujemo poklonima. Kada neko ti dođe s poklonom, je li tako, obraduje čovjeka, ne poklon kao poklon, nego znači taj red pažnje koji ima, raduje se čovjek tome, oni se više radovali iskušenjima koja dolaze i koja ih pogađa. Jer su znali da iskušenje da ih čisti od grijeha. Znali su, znači, bit, shvatili su, znači, bit iskušenja na ome svijetu. I čak je došlo u hadisu u koga bilježi imam Hakim i Ibn Abi Dunja u svome dijelu El Maradu Vel Kefarat. Ibn Abi Dunja ima svoje dijelo koje se zove Bolesti iskušenja i iskupine za te bolesti. I on je zabilježio ovo predanje u kome je poslanik s.a.v. kaže, i hadis je vjerodostojan, kaže da su ljude prije nas pogađala iskušenja da bi bili iskušavani, kaže, tako da bi neko bio, krpelje bi bili na njemu da ga ubiju. Krpelja je toliko da ga ubiju, ne može se riješiti krpelja. A kaže, drugi je bio iskušavan siromaštvom da nema nego abau, ogrtač koji ima na sebi. Kada bi skinuo ogrtač sa sebe kao majka kada ga je rodila na taj dan. Ništa nema nego taj ogrtač. To je jedino što ima. Od nje je bilo namjesnika od ashaba koji su bili, kada opere odjeću, ne može izaći ljudima da ih predvodi na namaz, nego mora sačekati da se osuši odjeća, pa onda da je obuče, a namjesnik, on je, znači, iza halife, drugi čovjek u zemlji. Eto. Nije imao, znači, nego jednu odjeću. I koliko je ljudi, znači, kaže, ubijalo ga, umirali od gladi, umirali, to su bila, znači, iskušenja kroz koje su prolazili. Kaže, jedan od njih ne bi imao, nego kaže, samo odjeću koja je, znači, na njema, kojom se ogrnu. Kaže Muhammed ibn Maaz, ibn Bej, ibn Kjab, kaže, jednoga dana je moj babo, to jeste Muaz ibn Bej, on je sin, znači, ibn Kjab, sina sahaba, znači, tabin. Kaže, čuo je hadise koji govore o vrijednosti groznice, odnosno koliko čovjek kada ima groznicu, koliko to čovjeku iskupljuje njegove grijehe. Kaže, kada je to čuo, te hadise, rekao je, kaže, Allahu dragi, kaže, ja te molim da me, kaže, počastiš, ako možemo kazati, ili da me iskušaš groznicom, kaže, koja me neće spriječiti da se borim na tvome putu, niti da odlazim u tvoje kuće, niti u džamiju tvoga poslanika, sallallahu alaihi wa sallam. Pa je tražio, znači, nekako da kažemo umjerenu groznicu koja ga neće, znači, baciti na postelju tako da je, znači, da je nepokretan i da ne može, znači, raditi ono čime je zadužen. Kaže Muhammed ibn Maaz, njegov sin, znači, kaže, felem yumessu ebi ba'de zalike illa obih, kaže, nikada nakon toga moga babo niko više nije dotaknuo, a da kaže da nije gorio. Znači, gorio, znači, imao temperaturu konstantnu cijelog života, do smrti imao temperaturu. Naravno, ovo nije sunnet. Nije sunnet da traži čovjek od gospodara da ga iskuša nečim. Ničim. To vjernik koji zna, poznaje šerijat i ciljeve šerijata i ono što uzvišeni Allah objavio ljudima, neće tako učiniti. Međutim, ponekad ljudi zbog velike snage, volje i snage imana, znači, urade nešto, što znači nije, kao što će naći među ashabima, neko da bi proučio cijeli Kur'an u jednoj noći. Kao što je radio Osman, radijallahu ta'ala anhu, iza Mekamu Ibrahima, umotao je svoje lice i proučio Kur'an na jednoj noći. U jednoj, znači, umotao je lice i proučio je, znači, Kur'an iza Mekamu Ibrahima,
redom rekiatu. To nije sunnet. Međutim, ponekad su ashabi zbog snage svoga vjerovanja i žara i bolje radili znači određene stvari koje naravno niko nakon njih ne može raditi. Pa čovjek neće znači dobiti Allahu da ga iskušava. Nego da nas Allah sačuva iskušenja pa da mu zahvalimo, to nam je draže nego da se iskuša pa da saburamo. Pa je lakše čovjeku zahvaliti na blagodati nego trpiti se na iskušenju. Pa je, znači, iskušenja i su neminovna i čovjek mora, znači, prolaziti kroz njih i ne može se, znači, toga nikako kotarisati. Međutim, kažemo, opet ponavljamo i podvlačimo da je za iskušenje velika nagrada. Došlo u hadisu, Ajše radijallahu ta'ala anha, koga je zabilježio imam Tabarani, imam Hakim, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Ma darabe 'alal mu'mini 'araqun qattu illa hatta Allahu bihi anhu khati'atan wa kataba lahu hasanatan wa rafa'a lahu daraja." Kaže, neće čovjek nikada oznojiti se. Pazite dobro, ovaj hadis je vjerodostojan. Neće čovjek nikada oznojiti se, znači misle se i muškarac i žena, a da mu Allah zbog toga neće povećati stepene, upisati mu dobro djelo i izbrisati mu grijeh. Jer čovjek kada se znoji, znoji se znači zbog neke vanredne situacije. Jel tako? Bilo da mu je muka, zbog nečega da, ne znam, ne da će ga nekakva snašla, muka, bolest, pa se znoji. Jer prirodu, prirodom nekakvom stanju, ono čovjek se ne znoji, jel tako? Bez razloga. Pa se znojiš kad ti je vruće i trebaš da saburaš. Dok se oznojiš, kaže Rasulullah sallallahu alejhi ve selleme, da će ti Allah upisati jedno dobro djelo, izbrisati jedno loše djelo i dići ti jedan stepen. A koliko puta se čovjek znoji, jel tako, ne znam, slušajući šta se dešava po svijetu, nedaće koje njega snalaze, iskušenja, ne znam, sabura na svemu. Žena koja sabura slušajući svoga muža, jel tako, svaki dan joj drži predavanje kako dersove, jel tako, po kući, kako su druge žene bolje od nje, kako, ne znam, kako je njena majka i sestra i tetke, kako su sve bolje od nje, kako će oženiti drugu, mlađu, ljepšu, i ti trebaš saburati na tome. Ponekad saburaš ne da se znoji tijelo čovjeka, nego se znoji mozak, se ljudski znoji od tih riječi, pa saburaš na tome, imaš nagradu kod Allaha te barake o ta'ala za to što saburaš, da diže uzvišeni Allah stepeni. Zamislite koliki su to stepeni, koliko čovjek stepeni može znači dobiti ovaj zbog tih, trebaš otići sa djetetom do bolnice, odeš i vrati se nazad, umoriš se u tom hodu, oznoji se insan, ima znači sve su to nagrade. Stoga čovjek ne treba znači nikada sada ja moram otići džaba kod doktora sa djetetom ili moram otići nešto da kupim ili moram otići, imaš za to nagradu. Znači imaš za to nagradu i ništa to nije tek tako došlo, nego uzvišeni Allah želi vjerniku dobro, a mi sebi ne želimo dobro. Jer mi sebi ne želimo dobro zato što kažemo nećemo iskušenja. Hoćemo rahatluk. A priroda dunjaluka nije rahatluk. Pa mi ne želimo sebi dobro, a uzvišeni Allah nama želi dobro. Samo što je to dobro kroz nešto što mi mrzimo. Kada je Omar radijallahu anhu pitao ljude, kaže volite li smrt? Kažu, ne volimo. A volite li, kaže, džennet? Ma kaže, volimo džennet. E kaže, znajte da ne možete u džennet nego preko smrti. Kroz džennetska vrata ne možeš proći nego da dođe melek smrti i da ti iščupa dušu. I da odeš u kabur mračni i tamni i da boraviš do sudnjega dana i da budeš proživljen na dan koji će trajati 50.000 godina. Sve sto muke za insana i tegobe, međutim, nema džennetskih vrata bez tog. E tako je ovo. Hoćeš do dženneta, znači uzvišeni Allah te nečim iskušava, pa da znači uzmeš nagradu, jel tako, za ta iskušenje. A došlo je u hadisu kod imama Buharije i Ebu Davuda od Ebu Musail Ešarija da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "I da merda l'abdu je u safere, kutiba lehu ma kana ya'malu muqiman sahiha." Kada čovjek se razboli ili otputuje, Allah mu piše od dijela ono što je radio dok je bio u mjestu boravka i dok je bio zdrav. Dok je bio mjesto boravka i dok je bio zdrav. Čovjek postio ponedjeljak i četvrtak, na primjer. I razboli se i do kraja života ne može nikada više postiti. 40 godina ne može postiti ponedjeljak i četvrtak. Zbog bole. Mora uzmati redovno lijekove, ne znam, mora uzmati uvijek tekućinu, mora, ne znam, ko ima šećernu bolest, mora jesti jeli, manje obroke, češće i slično tome. Allah mu piše cijelo ono vrijeme, to što je činio
iako to neči zato što se razbolio. Ili čovjek činio nešto u svome mjestu boravka, pa otputuje, pa na putu to ne može činiti, ima nagradu kao da to čini. Čovjek koji uđe u hadžske obrede, pa preseli u ihramima, Allah mu piše nagradu hadžije do sudnjega dana. Tako došlo u hadisu Ebu Jale. Do sudnjega dana ima nagradu hadžije. Pogledajte kako uzvišeni Allah nagrađuje, jer je putovanje nedaća. Putovanje je iskušenje, jer poslanik, tako rekao je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem u hadisu Ajše, da je put znači azab. Tako. Put je dio azaba. Put je dio azaba. Čak Ajša kaže da bi kazala da nije poslanik sallallahu rekao tako, da bi kazala obratno. Da bi kazala obratno. Da je azab dio puta. Znači da je put više nego azab. Ali kaže, neće da kažem suprotno onome što je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Jer Ajša radijallahu anha nije kazala suprotno, naravno. Ona želi kazati, samo ukazati na koliko put može biti nedaće za čovjeka. Stalna putovanja, ne znam, odlasti još ako čovjek putuje u nezgodnim vremenima i tako dalje. To je za čovjeka. A isto tako i bolest. Pa kada čovjek otputuje ili se razboli, Allah mu piše ono što je čovjek činio dok je bio zdrav. Navodi se u jednom predavanju da je rečeno, kod imama Ahmeda se kaže u njegovoj verziji, da će uzvišeni Allah reći melekima pište, kaže mome robu, sve kaže što je činio od dobra u danju i noći. Znači loše se ne piše. Činio je loše dijela, naravno. Svako od nas čini loše u danu i u noću. Svako od nas čini nešto od loših dijela. Međutim, pišu se dobra, a ne pišu se loše. I u jednoj se verziji kaže, koja ima dobar lanac prenosilaca, kaže se hatta yushfa au yuqbal, sve dok kaže ne ozdravi ili ga Allah sebi ne uzme. Ja piše uzvišeni Allah dobra djela čovjeku koja je činio prije toga zato što se je razbolio, ne možeš više činiti. Znači, spriječilo te nešto. Hajmo ovako kazati. Čovjek bogat. I svake sedmice navikao da daje po 100 maraka sedaki. Po 200, po 300. Allah dao, ima ljudi koji daju po milione i milione. Allah im dao i metak i dao im razum i svojim imetkom kupuju sebi džennet. I nakon toga samo propadne sve i osiromaši. Nema ništa. Ima nagradu za to djelo koje je činio, jer je spriječen ne svojom voljom, dok ga uzvišeni Allah ponovno ne dadne imetak ili dok ga sebi ne uzme. Shodno je li značenje ovoga hadisa. To je milost uzvišenog Allaha. Pa su iskušenja znači dobro za čovjeka. Došlo je u hadisu koji bilježi imam Ebu Jala ili Bezar od Ibnu Mesauda koji ima slabost u lancu prenosilaca da je u hadisu kaže poslanik Salosaleme kada bi kaže vjernik znao kakva mu nagrada pripada zato što je bolestan, kaže poželio bi da bude cijelog života bolestan. Da stalno bude bolestan. Potom je poslanik Salosaleme pogledao u nebo pa se osmijehnuo. Digao glavu, pogledao je, pa se osmijehnuo. Kaže Allahov poslaniče, što se osmijehnuo? Kaže, poslanik sallallahu alejhi ve selleme, kaže, čudim se dvojici meleka, kaže, tražili su roba na mjestu gdje je on klanjao, stalno gdje je bio. Tu je bio čovjek i stalno klanjao na mjestu, kaže, pa su ga tražili, pa ga nisu našli. Pa se vratili gospodaru i kazali mu, gospodaru naš, kaže, tvoj rob, taj, nema ga, kaže, na mjestu gdje smo ga stalno nalazili. Kaže, ti si ga zaustavio u jednoj zemlji. Ti si ga zadržao tamo. Pa je uzvišeni Allah rekao, pište mome robu ono što je radio u danju i noći i nemojte, kaže, ništa od toga uskraćivati mu. I kaže, ja ću ga nagrađivati dok je god zadržan na tom mjestu. Znači, dok je god zadržan na tom mjestu, ja ću ga nagrađivati shodno onome što je radio dok je bio u... I ovo odgovara, znači, prethodnom hadisu koga se spomenuo. Znači, iako je hadis ima faličan je, znači, ima mahanu lancu prenosilaca, međutim, njegovo opće značenje je, znači, potvrđeno, ostalim predanjima. Pa je dužno, znači, čovjeka da se strpi na nedaćama i na iskušenjima koje ga snalaze, da zasluži, da zahvali Allahu na njegovim blagodatima, jer naravno ta zahvala je znači dokaz da čovjek želi robovati svome gospodaru
i da mu želi znači zahvaljivati na onome jeli, što je dobio, a nikako da se čovjek uzoholi, da nema sabura na onome što ga snalazi. Ponekad ljude vidite da okreće se u krug kao da je cijeli dunjaluk propao zbog sitnice koja se desila, zbog stvari koja se može nadoknaditi jednostavno, zbog nečega okreće se u krug kao da je dunjaluk propao, kao da je sve izgubio. Imam Harajti je zabilježio u svome djelu Fadilatu Šukr ili Fadailu Šukr, da je bila jedna žena u jednom mjestu u Mervu, mjesto poznato, znači u današnjem islamskom svijetu, vi čujete često možda da se to spominje mjesto u predavanjima, ako niste čuli, uglavnom to je jedno mjesto u islamskom svijetu tadašnjem. Bila je i rodila je 9 kćerki. Rodila je 9 kćerki. Pa je zatrudnjela, pa kada je došla među žene, kažu joj žene, kažu, eto Allahova robkinjo, ti sada, kaže, zatrudnjela, ako opet bude kćerka, zahvali Allahu. To je to dobro društvo, lijepo društvo. Znači, nema ništa bolje čovjek od lijepog društva. Kao što mu nema ništa gore od lošeg društva. I zato je rekao poslanik sa osaname, lejse minna men habbebe imrajten ala zeuđiha. Nije od nas onaj ko pokvari ženu njenom mužu. Pazite, nije od nas onaj ko pokvari ženu njenom mužu. Šta znači ko pokvari ženu njenom mužu? Na bilo koji način. Od toga da je navedena na nemoral, pa ispod toga sve što može biti. I danas ima, znači, žena, ne znam, dođe žena kod žene i kaže, kako ti mužem, kako? Pa ovaj njoj opiše situaciju, jeli, kako s mužem, kako ga poštuje, kako ga cijeni, kako je tako. Kaže, Boga mi, ne valja to. Ne valja njega učiti na to. Ti njega kada učiš na to, to može naviknuti na to. I onda stalno očekuje tako. Stalno očekuje da si ti dobra prema njemu. To tebi ne valja. Ti se trebaš promijeniti jer, Boga mi, ja ti iz iskustva, ja te nasihatim, ja ti iz iskustva govorim. A ja ti želim dobro. Ja sam svoga prevaspitala. Ja sam ga naučila kako treba. I znači on zna da ima, ako napravi grešku, ima sankciju. I mora, znači, je li tako? I ova žena, iako je bila najbolja svome mužu, i zna da je muž, da su to vrata dženneta. Kako je rekao poslanik sallallahu alejhi ve selleme, onoj ženi kaže, on ti je tvoj džennet i džehennem, dobro gledaj šta ti je. I ova nakon toga preko noći se okrene i promijeni svoje mišljenje. Preko noći promijeni svoje mišljenje. Bila dobra prema mužu, došao šeitan u ljudskom obliku, nasavjetovao je kako će zaslužiti džehennem. I koliko će žena ući? Zar nije rekao poslanik, sam da će najveći broj žena biti u džehennemu. Zbog čega? Upravo zbog toga. Nezahvalnosti muževima. Mi ne kažemo da je žena rob kod muža. To nije rob. Ali znači muž ima veliko pravo kod žene. Muž ima veliko pravo kod žene. I dođe ova i nasihati je. I znači smeta joj to što ona lijepo sa svojim mužem i što on lijepo sa... Smeta joj to. I nakon toga je nasihati. I nasihati koji su u tom pogledu, da Allah dragi sačuva od toga kako treba muževa vas pitati, ne znam, ako on nešto ne uradi, kako je to, jel tako, po dimenzijama supruge i tako dalje, onda ima on sankciju, znači 10 ili 15 dana, znači nema kontakta sa njom i slično tome, ona njega prevaspitava, tako, nema, ti sebi džehennem tražiš. Ti sebi trasiraš ta koja te je naučila da tako radiš, ona ti je izvela te na jednu trasiranu stazu koja vodi izravno u džehennem. Nema ti znači spasa. Jer poslanik sa osam kaže da je da takvu ženu koja tako zanoći, Allah je na nju ljut. Ljut je na nju onaj koja je na nebesima. Zanoće njih dvoje i uzvišen je Allah srdit na tu osobu. Wallahi, biti komšija nekome na koga Allah srdit je musibet. Treba bježati odatle da kaže, može se kamenje po noći spustiti na njega. Allah da pošelje meleka Džibrila da mu okrene ono što je gore, da bude dole. Pa da i mene nešto ne zadesi, da ne bude bilo da uz suho gori i sirovo. I meleki je proklinju do sabaha. Meleki, svi meleki.
od zalaska sunca do sabaha si kažu Allah te prokleo, Allah te, da sjedi ispred tvoje kuće Petar i Vlado i Marija koji Allahu nevjerstvo čine i da te proklinju, rekao bi dobro ljudi kažete šta vam treba, idite, nemojte me proklinjati da vam dam ono što tražite, nemojte te mene riješi teško padaju. Kako da ti ne padaju teško riječi meleka svi i Džibrila i Israfila i Mikaila i Ridvana i Malika i drugi da te proklinju do sabaha. I dođe ti onda taj tvoj savjetodavac i učite kako ćeš odgajati svoga muža. Kako ćeš ga vaspitati. Ne učite kako ćeš, nego učite kako ćeš džehennem zaslužiti, a ovaj na insanu je da mu se ne pokori. Dobro, ovo smo otišli sad od teme, nije bilo vezano za temu. Tema je bila da je ova žena, znači, od Abdulazize ibn Ubej Ravada se prenosi, jeli, da je rodila 9 kćerki i da je zatrudnjela sa 10. Jeli, ovaj, 10. trudnoća. Pa joj kažu žene ovo lijepo društvo, kažu živa bila. Jer su žene tako osjetljive, ono, jel tako, muško dijete ipak gleda se, jel tako, ovaj, svakome je draže i ovaj, da bude bar prvo muško i slično tome, i bar da u svemu tome ima ovaj, jeli, bar jedno muško dijete. Kažu, ako bude opet žensko, kaže, zahvali Allah, to je blagodat. Kaže, vallahi, kaže, ako bude, kaže ova žena koja se uzoholila, Allah kaže, ako bude ovaj djevojčica, kaže, neću, kaže, zahvaliti Allah. Neću reći, alhamdulillah. Pa je rodila svinju. Pa je rodila svinju. Znači, kaže, majka ovoga ravija, Abdulaziza ibn Ravada, kaže, došla sam, kaže, kod nje, kaže, ona, kaže, pod njenom, kaže, pokriva je odjećom i ja, kaže, kroz odjeću vidim da je svinja živjela je 3 dana i nakon toga je umrla. Nećeš da kažeš Allah, Allah ti podario dijete. Uzvišeni Allah kaže u Kur'anu jehebu lime ješao i nasen o jehebu lime ješao zukur a u juze uđuhum zukranen o inasa o jeđalu me ješao akima daje kome hoće mušku djecu, kome hoće žensku djecu. A nekoga učini da nema potomstva. I nakon toga kaže ja neću Allahu ukazati, alhamdulillah. Pa i nakon toga kaže nije na čemu ne treba tu saboriti. Možda ti je žensko dijete bolje od ovaj skupine muške djece. Uzvišeni Allah daje čovjek ono što pa je dužan čovjek da se zahvali gospodaru azuđel na blagodatima koje ima, koje mu daje, a isto tako je dužan da sabura, znači na onome što ga snalazi, a neminovno je da čovjeka mora ga snalaziti iskušenja, međutim sve je to očišćenje od grijeha, a mi imamo i previše tih grijeha, znači i kada bi htjeli da se čistimo iskušenjima od grijeha, bojim se da bi iskušenja trebala još biti još veća, ali su uzvišeni Allah iskušava, znači shodno snazi našeg imana i zna naše stanje, pa nam znači daje od iskušenja ono što možemo podnijeti. Hvala Allahu za džel njegovim blagodatima. Allahu te ala alem. Wa sallallahu ala nabina Muhammed wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. منتديات القراء تقدم أدعوك يا ربي أن تشرح لي صدري تهديني لتقواك في سر وفي جهري أدعوك يا ربي أن تشرح لي صدري